launches, which is called a swell by the young. Who? Also, Bajani will take the prelost. Sovjetski savez također je vodio tu borbu. I mi danas treba da prihvatimo tu realnost o kojoj nam govori gospodin Boris Tadić, predsjednik Republike Srbije. Gospodin Boris Tadić krši neprekidno ustav i dozvolite mi da počnem da vam izlažem kako krši ustav. Vidite šta ovdje piše. Piše Ustav Republike Srbije. To je Ustav Republike Srbije. Što kaže narod, ako koza laže, rog ne laže. Polazeći od državne tradicije srpskog naroda, i ravnopravnosti svih građana i etničkih zajednica u Srbiji, polazeći od toga da je pokrajina Kosovo i Metohija sastavni deo teritorije Srbije, da ima položaj suštinske autonomije u okviru suverene države Srbije i da iz takvog položaja pokrajine Kosovo i Metohija sve ustavne obaveze toga svih državnih organa da zastupaju i štite državne interese Srbije na Kosovu i Metohiji u svim unutrašnjim i spoljnim političkim odnosima. Građani Srbije donose Ustav Republike Srbije. U članu 1 stoji: Republika Srbije je država srpskog naroda i svih građana koji u njoj žive, zasnovana na vladavini prava i socijalnoj pravdi, načelima građanske demokratije, ljudskim i manjinskim pravama, pravima i slobodama i pripadnosti evropskim principima i vrednosti. Je li tako gospodin Tadić ispunjava svoju funkciju? Je li on štiti kao predsjednik Republike i vrhovni komandant Vojske Republike Srbije narod na Kosovu i Metohiji? Ne. Da izvrši tu dužnost koju nalaže Ustav Republike Srbije. Ovdje se govori o evropskim principima i vrednostima. Koje su to evropske vrednosti i evropski principi? Ili su, jesu li to one koje otvaraju ratove da bi kolonializovali druge narode, da bi počinjavali druge zemlje, pokoravali druge narode i otimali im vrednosti koje su im Bog i priroda dali. I nisu li to evropske vrednosti da oni jedan nedužan narod, nevin narod i njegovu decu dođu, ubijaju, ruše, lome, pljačkaju i da stvaraju laži, da šire laži, da bi demonizovali taj narod, potpuno nedužan. To nisu evropske vrednosti. Ja i vi znate da u Evropi postoje druge vrednosti. One su utvrđene i ceo svet ih je prihvatio Francuskom revolucijom. Sloboda, ravnopravnost i bratstvo. Sloboda za svakog čovjeka, sloboda za svaki narod. Ravnopravnost svih ljudi, ravnopravnost svih naroda i ravnopravnost svih država. Bratstvo u čovečanskom ljudskom smislu, između ljudi i između naroda. To su vrednosti Europe, to su svjetske vrednosti. Na njima se zasniva povelja Ujedinjenih nacija. Je li Boris Tadić sprovodi te vrednosti? Da on sprovodi te vrednosti, on bi bio sa Srbima na Kosovu i Metohiji. On bi ih branio.
se klanja onima koji pokoravaju ovaj narod i ovu zemlju. On krši preambulu, on krši prvi stav Ustava Republike Srbije, neprekidno. Oni su dali svoje podatke i išao ih potpisali i jedan spisak je dostavljen gospodinu Borisu Tadiću, kao što ovde piše, da do 1. septembra podnese ostavku. Nije uradio. Poglušio se. Nastavlja dalje. I mu se lepo reklo, očekivalo se da bude razuman. Nije. Onda, 1. septembra, je drugi spisak, takođe originalan, podnet Narodnoj skupštini da sprovede postupak po ustavu razrešenja Borisa Tadića. 2 meseca je prošlo. Skupština nije stavila na dnevni red. Ovde se daje podrška tome zahtevu da pokrene i sprovede ustavni postupak za razrešenje Borisa Tadića. Kao što rekao, predsjednik Republike Srbije može se razrešiti samo ako krši Ustav. Ja vam ovde iznosim članove Ustava i podsjećam vas kako neprekidno krši Ustav. A pošto su ovde i nama dragi branioci ovog naroda, policajci, koji su državni službenici, hoću da kažem da ne samo da je Boris Tadić državni službenik i da ne samo njegova obaveza da poštuje Ustav, to je obaveza i svakog državljanina Republike Srbije, svakog od nas, to je obaveza i svakog državnog službenika,